Dug nacionalnog teatra prema domaćim stvaraocima najmanje se osjeća u drami, malo više u baletu, a najprisutnije u operi, kaže upravnik Narodnog pozorišta, iako su i ranije izvođena dela pojedinih kompozitora poput Božića i Biničkog, inicirano postavljanje opere Pop Ćira i Pop Spira Dejana Despića u Novom Sadu, za jubilarnu sezonu odlučili su se za velike autore i dela specifične težine kao okosnice repertoara. Operski studio uradit će prvu srpsku operu na Uranku Stanislava Biničkog. Premijerno će biti izvedena opera Lenka Miroslava Štatkića i posljednjeg dela našeg najznačajnijeg operskog kompozitora Petra Konjovića. Opšti je zaključak da to treba da bude otadžbina. Realizovat će je naravno naši umetnici i to će biti nešto što, rekao bih, na najbolji način eto, upravo oslikava našu osnovnu ideju kada je u pitanju repertoar. Na muziku Ivana Jevtića balet najavljuje premijeru o velikom slikaru Savi Šumanoviću i Hazarski rečnik po delu Milorada Pavića u koreografiji Ronalda Savkovića. Drama će izvesti predstave Nečista krv Bore Stankovića u režiji Milana Neškovića, Balkanski špijun Dušana Kovačevića u režiji Tatjane Mandić-Rigonat, Andrićevu Travničku hroniku postaviće Nikita Milivojević, a Nušićevu Ožalošćenu porodicu Jagoš Marković. To oslikava velike mogućnosti Narodnog pozorišta u ovom trenutku. To su autori koji su nesumnjive veličine ne samo kod nas nego i u svetu i tu nije bilo velikih premišljenja, kažu u Narodnom pozorištu. Zbog toga što je to prosto jubilej koji u veliko nadmašuje i Narodno pozorište i našu kulturu, to je deo naše istorije, deo naše nacionalne i državne priče. Prema tome, to je jubilej, mislim, svih nas, ali ako smem da kažem ovako, i regionalni, s obzirom na značaj Narodnog pozorišta. Obeležavanje 150 godina Narodnog pozorišta i veka od osnivanja opere 2020. počeće, kako najavljuje upravnik, 18. januara izvođenjem Nušićeve Ožalošćene porodice, dan uoči obeležavanja, 8 decenija od smrti najvećeg srpskog komediografa i nekadašnjeg upravnika Nacionalnog teatra. U susret jubilarnoj sezoni mnogo je aktivnosti, planova, gostovanja i želja da Narodno pozorište konačno dobije i novu scenu na Trgu Republike.